domaći biznismena. To je te beda, kad te takav lopovo pominje zbog nerada. Bio sam u liftu, jedna od poslovnih zgrada. Svi čute i drhte, otkazi se dele svakog dana. Umesto neka hvala, umesto kurca, imam dušu crnca. Umesto kurca, imam dušu crnca. Umesto velikog i opasnog kurca, ja imam napaćenu dušu crnca. Zbog jedne devojke, umalo mi se nisu smučile sve. Toliko me je istrpela, da sam pomislio da je bolje da umrem nego da se zaljubljujem. Projekcije, laži, Lado Georgijev TV serije, nije znala kome da veruje. A ja zbunjen, sluđen, poremećene hemije, poželek ni manje ni više nego da je ubijem. Ili je to zato? Ili je to zato? Ili je to zato? Ili je to zato? Umesto kurca imam dušu crnca. Ili je to zato? Umesto kurca imam dušu crnca. Ili je to zato? Umesto velikog i opasnog kurca, ja imam napaćenu dušu crnca. Bio sam na psihoterapiji, nagutan se preseški trodona. Pričam kao razvaljen, a doktorka kaže: eto Aleksandre, vidiš kako lepo napreduješ. Sad sam čist, 3 mjeseca i 4 dana. Ostavio sam sve, ne znam ko tu koga i zbog čega vara. Pišem pesme, sviram blues, radost i tugu na stihove lomim. Otišao još jedan voz, do sljedećeg nema potrebe bilo gdje da žurim. Umesto kurca